Elektronski takozvani obnovljivi recepti u Domu zdravlja u Žagubici počeli su da se primenjuju od 15. decembra 2017. godine. Direktor Doma zdravlja u Žagubici Vesna Stojilović istakla je između ostalog da je to za pacijente novina i da su verovatno iz tog razloga i pomalo nepoverljivi prema novom postupku izdavanja. Problem je u tome što obično ne poštuju termin prvog propisivanja i da uvek u tom terminu se jave sljedećeg mjeseca da bi obnovili terapiju, nego prekorače taj termin i onda u apoteci ne mogu da dobiju za taj mjesec propisanu terapiju, a ukoliko dođu kod doktora on ne može da im izda ponovo recepte. Tako da za taj mjesec terapiju moraju da kupe, a da se u apoteku jave tek narednog mjeseca u datom terminu koji zavisi od prvog propisivanja recepta. Mada ukoliko se oni jave lekaru sa tom greškom, znaju da su pogrešili, vrate ih iz apoteke, doktor im objasni o čemu se radi i da u narednom mjesecu vode računa da upišu negde taj datum, da paze da ne prekorače taj termin i da mogu da uzmu svoju redovnu terapiju na vrijeme. Recepte, odnosno terapiju propisanu na tom obnovljom receptu mogu da uzmu 7 dana pre i 7 dana posle u odnosu na onaj termin kad je prvi put recept pisan. Većina pacijenata je prošla kroz te obnovljive recepte, sad zavisi koliko je kome pisana terapija, na koliko izdavanja, nekome na 2, 3, 4, 5 pa čak i 6 mjeseci, sve zavisi od toga na koliko imaju kontrolu kod određenih specijalista koji im tu terapiju inače i propisuju. Oni koji koriste terapiju duže je istu, oni mogu da dobiju na duži period, na primjer na 6 mjeseci, tek onda kad isteknu tih 6 mjeseci da dođu da ponovo obnove recepte. Za zdravstveno osoblje propisivanje terapije na obnovljivim receptima predstavlja znatno olakšanje. Samo pacijenti treba malo više da obrate pažnju na rokove kad su recepti pisani, dosta se preskaču termini, onda se vraćaju iz apoteke i tu se stvara ponovna gužva. Smatram da treba da se vodi termin kad su napisani recepti, kad su uzeti iz apoteke, da ne bi promašili termin. Manje su gužve, svakako da je lakše. Koliko je samim pacijentima poznat termin obnovljiv recept i šta za njih znači, pokazala je anketa. Super je, stvarno čekaš svaki mjesec i to je to, super je. Ako zaživi, dobro će da bude. Ono što je svakako važno jeste i podatak da su svi zaposleni u zdravstvenim ustanovama na raspolaganju za pitanje korisnika o novinama koje predstavljaju veliku promjenu i napredak u dosadašnjoj praksi propisivanja i podizanja lekova na recept.